Šef delegacije Evropske unije i specijalni predstavnik u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark prokomentarisao je na svom Twitter nalogu masovne antikorupcijske proteste u Rumuniji nakon usvajanja zakona koji dekriminalizira ili smanjuje kaznu za korupciju u toj zemlji. A kada će se ovo desiti u Bosni i Hercegovini, postavio je pitanje Wigemark na Twitteru sa linkom na proteste u gradovima u Rumuniji povodom iznenadne odluke tamošnje vlade. Po mišljenju političara u Bosni i Hercegovini sa svojim statusom na Twitteru, koji je izašao juče, iz krutih okvira diplomatije, Wigemark je danas za našu televiziju pojasnio šta je ovom porukom stvarno mislio. Nešto tako ne može desiti i ne bi se moglo desiti u Bosni i Hercegovini, a ne bi se moglo desiti iz razloga što prije svega nemate odgovarajuće političko liderstvo, niti imate interes koji je prisutan u civilnom sektoru, dakle među građanima, upravo zbog njegove rascjepkanosti i podjela koje su prisutne u ovom društvu na tri konstitutivna naroda. Generalno, svako pitanje, uključujući pitanje korupcije, se tretira u jednom nacionalnom kontekstu. Dragan Čavić, predsjednik Narodne demokratske partije i zastupnik te stranke u Narodnoj skupštini Republike Srpske, izjavio je da su se veleposlanici država članica Evropske unije u Bosni i Hercegovini na jednom od neformalnih sastanaka dogovorili da više ne kontaktiraju sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom. Po njegovim riječima, to su svojevrsne sankcije Evropske unije nakon što su Sjedinjene Američke Države Dodika stavile na crnu listu. Čavić je izjavio i kako se sastanak veleposlanika dogodio u Sarajevu. Ovu informaciju također je prokomentarisao gospodin Wigemark. Tako nešto nije na snazi i ja bih generalno bio više zagovornik što snažnijeg dijaloga sa političkim liderima. Ono što možda je i važnije u ovom kontekstu je izostanak međusobnih kontakata između domaćih političara u zemlji gdje se oni ne sastaju dovoljno, ne komuniciraju dovoljno, komuniciraju ili preko medija ili preko međunarodne zajednice. Oni su zapravo ti koji bi trebali više da međusobno komuniciraju. Na konstataciju novinara da je tu informaciju dao lider Narodne demokratske partije Dragan Čavić, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik odgovorio je juče da za te sankcije ne zna i da za to treba pitati Čavića. Čavić je Evropska unija, pitajte njega, rekao je Dodik.